Velika količina padavina, nepovoljni vremenski uslovi i hladno zemljište pomerili su setvu prve prolećne kulture koja kasni dve nedelje. Stručnjaci ipak savjetuju da se sačeka optimalna temperatura setvenog sloja zemljišta. Šećerna repa je kultura koja podnosi, da kažemo, prilično niske minimalne temperature za klijanje i nicanje. Zemljište kad se zagreje već na nekih 5 do 8 stepeni može, postoje uslovi da se krene sa predsjednom pripremom i setvom. U staropazovačkom napretku ove godine će kraljica polja biti posejena na 423 hektara, što je za 100 hektara manje u odnosu na prethodnu godinu, ali zbog plodosmene. Prve sejalice su ušle u njive, dok će individualni poljoprivredni proizvođači najverovatnije sa ovim radovima početi sljedeće nedelje. Prošle godine sam imao 12 jutara pod šećernom repom, a ove godine ću malo da pojačam oko 16 jutara. Prošle godine sam imao za naplatu 2,5 vagona šećerne repe po jutru. To je vrlo malo, to svi znaju poljoprivrednici, to je, da vam kažem, apsolutno nula. A ove godine mislim da ćemo malo bolje proći. Ovo je još jedna u nizu nespecifičnih godina u posljednjoj deceniji, tako da je u ovim uslovima teško predviđati prinose. Pred nama je jedna duga proizvodna sezona. Vi sami znate da je naš region u posljednjih 10 godina poznat po tome da prelazi iz jednog srednjeg klimata u aridnu regiju. Količine padavina u toku vegetacije su jako male, sve manje i manje, sve se više smanjuju, tako da sada u ovom trenutku ni mnogo veći stručnjaci od mene ne mogu proceniti kakav će prinos biti. Prolećna setva kasni ne samo kod nas, već u širem regionu zbog meteoroloških uslova koji direktno utiču na početak radova.